Tokom prošle godine ispred zgrade OHR-a u Sarajevu organizovani su protesti građana koji su izrazili svoje nezadovoljstvo odlukama visokog predstavnika Kristijana Šmita. Bilo je to u oktobru, a od tada do danas ne samo da se prilike nisu popravile, već suprotno. Ispostavilo se da u stvari je on napravio korak nazad, rekao bi tri korak nazad u odnosu na već dostignuti stepen demokratizacije ili optimizma za demokratski preobražaj i tranziciju Bosne i Hercegovine u modernu evropsku državu. Dakle, ovo su gorka iskustva, evo govorim i samokritično kao krug 99, i zato smo se odlučili da reagujemo sada, iako nemamo, kao ni naša javnost u cjelini, do kraja je jasne informacije o tome. Poruka sa preskonferencije u Sarajevu odaslana je ne samo građanima, već prvenstveno diplomatskim predstavnicima u našoj zemlji. Nemojte testirati naše strpljenje preko nesposobnog diplomate koji svojim greškama zemlju vodi u nestanak. Pošaljite nam nekog sposobnog i objektivnog diplomatu da obavlja funkciju visokog predstavnika umjesto sadašnjeg HDZ-ovog dobitnika nagrade Ante Starčevića. Ide se na to da Hrvatska demokratska zajednica može zauvijek upravljati procesima u državi bez obzira na broj glasova. Jer ko dobije podršku 2/3 Hrvata u Mostaru postaje vladar federacije. Šmitovim novim potencijalnim odlukama kanton bi postao nadređen entitetu. Manjina će dobiti vlast nad većinom. Jedna partija će izići se iznad svih ostalih. Gotovo da ćemo imati jednopartijski sistem za koji smo mislili da smo prevazišli početkom 90-ih. Svojim izlaskom na proteste ćete potvrditi da ste za građanski koncept uređenja društva kao osnove za modernu demokratsku državu Bosnu i Hercegovinu, u kojoj će biti poštivana ljudska i građanska prava svih njenih građana po uzoru na zemlje Evropske unije, dodao je Đozić. Na sličnim protestima prošle godine prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo okupilo se 700 građana.